Dugogodišnji golman rukometnog kluba Metaloplastika u periodu slavnih 80-ih godina, Branislav Đukanović, preminuo je jutros. Bio je jedan od vodećih golmana Jugoslavije u periodu kada je branio boje šabačkog kluba. Rođen je u Crnoj Bari 1956. godine. U dresu Metaloplastike osvojio je rukometni tron Evrope, nastupao je za reprezentaciju Jugoslavije, a bio je u sastavu reprezentacije pred Prvosvetsko omladinsko prvenstvo. Mesto i vreme sahrane Branislava Đukanovića biće naknadno objavljeni.